Pacijenti svih 9 naselja u opštini Stara Pazova suočavaju se sa oboljenjima prouzrokovanim povišenim krvnim pritiskom, koji dalje dovodi do ozbiljnih problema sa srcem i krvnim sudovima. Jesu li Staropazovčani svesni posledica? Moždani udar. To je neminovno ako čovjek ne vodi računa. U najgorem slučaju do smrti, inače šlog i prateće bolesti. Može srce normalno stradati, krvni sudovi. Ako se čovjek ne pazi i ako se ne čuva, i ako jedem šmasno i ne vodiš računa o hrani, to je to. Najviše su bili bolesni meštani dva sela, i to u Surduku i Vojki, ali i Staropazovčani. Oni najviše boluju od bolesti sistema krvotoka. Od kojih je najčešći povišen krvni pritisak, arterijska hipertenzija. Ona dalje uslovljava i drugi poremećaj u okviru samog srčanog mišića, u kojima ćemo izdvojiti akutni infarkt miokarda, kao i bolesti na nivou nervnog sistema, odnosno mozga, u smislu cerebrovaskularnog insulta ili moždanog udara. A na nivou krvnih sudova najčešći tip bolesti jeste insuficijencija na nivou periferne cirkulacije, naročito na donjim ekstremitetima. Tu također možemo da upravimo tu grupu i poremećaj ritma srca. Pored ovih, kod Staropazovčana su se javljale i bolesti sistema za disanje i bolesti mišićno-koštanog i vezivnog sistema, što znači da ih nisu zaobišli grip i zapaljenje pluća, kao ni problemi sa zglobovima, kostima i kičmom.